Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. Sednica Gradskog veća Pirota biće održana 20. novembra, a antikviteti neprocenjive vrednosti otkriveni su na gradini juče. Tradicionalna poznata gastroturistička manifestacija Caribrodska šušenica 2019. biće održana u Dimitrovgradu ovog vikenda. Ostanite sa nama u nastavku programa, očekuje vas i bogat sportski blok. Saradnja grada i Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Podružnica Srpskog lekarskog društva u Pirotu obeležila slavu. Podela semena i đubriva za farmere sa Stare planine. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Sednica Gradskog veća Pirota biće održana 20. novembra. Većnici će između ostalog razmatrati plan generalne regulacije, poslovna infrastruktura, deo logističkog centra, lokalni akcioni plan za decu od 2019. do 2024. kao i izmene odluke lokalnog akcionog plana zapošljavanja za ovu godinu. Sednica Gradske skupštine je 22. novembra. Ove sednice počinju u 10 sati. Grad Pirot ima odličnu saradnju i sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. U saradnji sa ovom ustanovom radit će se na rekonstrukciji i sanaciji objekta Bela mačka i Zelene pijace. Među prvim koracima na putu rekonstrukcije jedne od najstarijih građevina u Pirotu, objekta Bela mačka, je izrada elaborata faktičkog stanja zgrade. Za to su zaduženi stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Potpisali smo ugovor sa Zavodom za zaštitu spomenika u Nišu za sagledavanje objekta Bela mačka. Rok za izradu elaborata koji su dužni oni po ugovoru da urade elaborata faktičkog stanja je 15. decembar. I stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika su juče krenuli u izradi studije, odnosno elaborata faktičkog stanja, gdje će da predvide sve ono što treba da se zaštiti od umjetnina i da slikaju objekat. Objekat ima veliki istorijski, kulturni, arhitektonski, umjetnički značaj, zato što je to maltene jedinstven objekat u ovom delu Srbije. Sledi izrada projektno-tehničke dokumentacije koju će također raditi zavod, dodaje Ranđelović. Ideja je da oni nama tu projektno-tehničku dokumentaciju u prvo vreme urade besplatno i da budu da zajedno sa nama, sa gradskom upravom, budu partneri u kandidovanju projekta za kod IPA fondova prekogranične saradnje. Sa stručnjacima zavoda sarađuju i na pripremi realizacije projekta rekonstrukcije Zelene pijace. Inicijalni sastanak održan je danas sa predstavnicima zavoda, direktorom komunalca i načelnikom odeljenja za urbanizam grada Pirota. Automatizovani putni prelaz Gradinje kod Dimitrovgrada juče je pušten u rad, saopšteno je iz infrastrukture Železnice Srbije. Do sada je ovaj prelaz bio obezbeđen samo vertikalnom drumskom signalizacijom. Sada je osiguran polubranicima i uređajem tasterskog tipa i opremljen videonadzorom. Radom prelaza koji funkcioniše 24 sata, na licu mesta upravljaće ovlašćeni saobraćeni radnik preko uređaja smeštenog u objektu pored prelaza. Uređenjem prelaza je povećana i bezbednost saobraćaja na ovoj lokaciji. Vrednost radova je oko 15 miliona dinara. Otvaranje ovog prelaza najavila je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović prilikom obeležavanja dana opštine Dimitrovgrad u septembru. Na sajtu infrastrukture Železnice Srbije navodi se da je ovo još jedan projekat koji ministarstvo realizuje u interesu građana. Ovo je 21. prelaz koji je automatizovan tokom prošle i ove godine. Panel diskusije o fizičko-tehničkom obezbeđenju održana je danas u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Komora je ovaj panel organizovala u saradnji sa firmom Armada Security.
Izmene i dopune zakona koji se odnose na fizičko-tehničko obezbeđenje lica i objekata bile su tema panel diskusije u ugovornoj okružnoj privrednoj komori u Pirotu. Učesnici su još jednom informisani o odredbama ovih zakona. Bili su upoznati sa uredbama Vlade Republike Srbije o bližim kriterijumima za obezbeđenje objekata od posebnog značaja za odbranu zemlje i svaki privredni subjekat ili svaka institucija i ustanova vezano za nju. Takođe i zakonskim odredbama kako se posle tih uredbi moraju, da kažemo, svi subjekti ponašati, koja dokumenta trebaju uraditi i koji su to obavezno obezbeđeni objekti od kojih zavisi bezbednost života i rada ljudi i opšte zajednice, odnosno Republike. Na panelu se govorilo i o promenama u zakonima u oblasti zaštite od požara i zaštite životne sredine. Na kraju krajeva sve ono što nam se dešavalo u proteklom periodu i skoro i požar na Staroj planini nam pokazuje da ovakve panel diskusije treba organizovati nekada i češće, da treba apelovati na ljude da i građanstvo i privredni subjekti i rukovodioci, da li institucija, da li firmi, da li preduzeća moraju preduzimati određene mere na zaštiti životne sredine, zaštiti uopšte svih dobara, a prvenstveno ljudi. Svi koji rade posao obezbeđenja za to moraju imati licencu. Križan dodaje da zakon o privatnom obezbeđenju ne obavezuje samo firme koje se tim poslom bave. Kad smo počeli 2013. godine da pričamo o zakonu o privatnom obezbeđenju, svi su to smatrali da je to samo naša obaveza kao firmi koje se bavimo privatnim obezbeđenjem. Međutim, to je zakon koji obavezuje sve, počevši od, da kažemo, predškolskih ustanova pa do svih ostalih institucija. Armada Security obezbeđenjem se bavi 7 godina. Nedavno je u saradnji sa ZIP centrom organizovala i obuku za posao službenika fizičkog obezbeđenja kao deo projekta Znanjem do posla. Carinici su u saradnji sa policijom na ulazu u prelaza Gradina otkrili i sprečili pokušaj krijumčarenja antikviteta neprocenjive vrednosti, saopštila je Uprava carina Srbije. U saopštenju se navodi da je reč o svicima iz jevrejske svete knjige Tore koje su carinici juče otkrili u vozilu nemačkih registarskih oznaka. U vozilu na suvozačevom mestu bio je 57-godišnji Libanac sa prebivalištem u Berlinu, koji se i prijavio kao vlasnik otkrivenih predmeta. Iako su oba putnika odgovarala da nemaju ništa da prijave, carinici su ipak odlučili detaljno da pregledaju automobil. Zahvaljujući opravdanoj sumnji cariničkih službenika, deo svjetske kulturne baštine je spasen i sačuvan od dalje preprodaje na crnom tržištu, navodi se u saopštenju Uprave carina. Dodaje se da je odmah obaveštena jevrejska zajednica u Beogradu, iz koje je i potvrđeno da su otkriveni delovi jevrejskog svetog spisa, ali da bi se pouzdano utvrdilo da li je reč o originalima, neophodno je da neobični antikviteti budu podvrgnuti detaljnom veštačenju. Podružnica Srpskog lekarskog društva u Pirotu obeležila je svoju slavu Sveti Vrači, Kozma i Damjan. Praznik posvećen Svetim Vračima, Kozmi i Damjanu, slava je i podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu. Slavu obeležavaju više od dve decenije. Ovom prilikom uručena su i priznanja podružnice. Laureati priznanja za životno delo su internista nefrolog dr. Grana Rančić i stomatolog dr. Borivoje Ćirić. Meni je drago da su oni prepoznali taj rad, ali to nije samo nagrada za mene, to je nagrada i za sve one kolege koji su do sada radili u predsjedništvu sa mnom prethodnih 20 godina. I moja jedina želja da se u radu u podružnici uključi što više mladih kolega koji će svojim entuzijazmom, svojim novim idejama da, nadam se, i podignu nivo rada naše podružnice. Zahvalan sam predsjedništvu Srpskog lekarskog društva koje me je predložilo. Zahvalan sam i mojoj porodici koja je uvek uz mene i 7. godina posle penzije kako radim, zadovoljstvo mi je da radim. Priznanja su i putokaz i motivacija mladima da se dobar rad uvek na kraju isplati, kaže predsjednik podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu, dr. Aleksandar Lilić. Podružnica je osnovana 1909. godine. Još tada je shvaćeno koliko je važno udruživanje u jedan esnaf
i koliko jedinka sama po sebi ne može ništa. Između ostalog, snaga je SNAF-a u tome da se čuvaju neke kolektivne vrednosti i da se ne iskače van toga, kao i svaka struka na kraju krajeva, a čini mi se u današnje vreme još i više, kada smo, da kažem, izloženi većem sudu javnosti, kada ljudi mnogo više žele da znaju o svome zdravlju i o svom zdravstvenom stanju nego ranije i kada je uticaj svih tih faktora na rad naše struke daleko jači. Raznovrsne informacije dostupne na internetu poslednjih decenija uticale su i na odnos lekara i pacijenata, kaže Lilić i podseća na Hipokratovu rečenicu da najbolje leči onaj kome se veruje. Prvo, upliv interneta koji sve zna je u prvoj deceniji ovog veka doprineo tome da poverenje u lekare značajno spadne, upravo zbog toga što su ljudi jako često izlazili na internet i tamo saznavali sve. Čak dolazili u lekarsku ordinaciju da lekarima održe predavanje šta je sa njima. Međutim, naravno, to je taj efekat zbijene kutije. Kada je otvorite, onda imate skok i onda na kraju to polako sve dođe na svoje. Trebalo je izdržati taj period, ali imamo utisak i mi, a i pacijenti, da opet stvari dolaze na svoje. Osmoro mladih lekara koji su karijeru nastavili u drugim kliničkim centrima u zemlji i inostranstvu postali su počasni članovi podružnice sa željom kolega iz društva da svoja znanja stečena u drugim klinikama podele i sa kolegama koji rade u Pirotu. Podružnica je usvojila deklaraciju o zabrani izgradnje derivacionih mini hidroelektrana u Pirotskom okrugu i time podržala ljude koji se bore za očuvanje reka. Na skupštini koja je održana u junu izabrano je predsjedništvo podružnice za naredne 4 godine. 33 farmera sa područja Stare planine dobili su danas seme detelinsko-travnih smeša, fosilna đubriva i sredstva za smanjenje kiselosti zemljišta od Instituta za krmno bilje iz Kruševca. Reč je o projektu Ministarstva poljoprivrede koji ovaj institut realizuje u saradnji sa Poljoprivrednom savjetodavnom stručnom službom Pirot. Projekat melioracije travnjaka i pašnjaka pokrenulo je Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa Upravom za poljoprivredno zemljište Srbije s ciljem razvoja stočarstva u planinskim krajevima naše zemlje. Naravno, obuhvaćena je i Stara planina. Konkurs je raspisan u aprilu. Uslove ispunilo 30 farmera sa područja grada Pirota i opštine Dimitrovgrad. Stručnjaci Instituta za krmno bilje iz Kruševca u avgustu su obišli njihove farme. Pre toga smo prikupili uzorke zemljišta, prikupili smo uzorke biomase, odnosno stočne hrane, to je uglavnom bilo seno, s obzirom na to da silaže i sinaže još nisu bile otvorene. Nakon toga smo uradili u laboratorijama Instituta za krmno bilje neophodne analize i na osnovu tih rezultata smo, a u dogovoru sa pre svega farmerima i u konsultaciji sa kolegama iz PSS Pirot, napravili ne samo analizu tih dobijenih rezultata, nego i uputstva za dalje postupanje farmera na njihovim parcelama. Na osnovu rezultata, svaki od farmera koji je uključen u projekat dobio je seme detelinsko-travnih smeša, mineralna đubriva i uputstva za dalji rad. Danas mi ovde farmerima dodeljujemo u najvećem broju slučajeva odgovarajuće seme za njihove parcele, konkretno za svaku parcelu različito. Seme različitih detelinsko-travnih smeša, zatim tamo gde su rezultati ukazali da u zemljištu nema dovoljno nekih od makroelemenata, mi smo preporučili i danas dodeljujemo uglavnom fosforna mineralna đubriva i na prostorima gde su zemljišta kisela, mi farmerima preporučujemo i dodeljujemo određene količine sredstava za kalcifikaciju, odnosno za smanjenje kiselosti zemljišta, u ovom slučaju je to kreć. Partner Instituta za krmno bilje iz Kruševca na ovom projektu je Poljoprivredna savjetodavna služba Pirot. Projekat je realizovan i pre 2 godine, a sada je interesovanje stočara još veće. Ove godine je to 33, tačnije nadamo se, opet čuli ste od direktora da se planira i nastavlja se sa radom svake godine takvih projekata, ministarstvo će ih objavljivati, tako da ćemo se mi truditi da očuvamo i poboljšamo tu saradnju sa institutom, a naravno sve u cilju da bismo našim poljoprivrednim proizvođačima pomogli da na što efikasniji način svoju poljoprivrednu proizvodnju rade.
Ukupna vrednost ovog projekta je 4 miliona dinara. Imajući u vidu da su dosadašnji rezultati odlični, prema rečima doktora Lugića, Institut iz Kruševca će kod Ministarstva za poljoprivredu aplicirati za dobijanje sredstava i za nastavak projekta naredne godine. Tradicionalna gastroturistička manifestacija Caribrodska šušenica 2019. biće održana ovog vikenda u Dimitrovgradu. Manifestacija će biti organizovana u Sportsko-turističkom centru Park i u Balkanskoj ulici. Koncert Nede Ukraden je u subotu u 19 sati u centru Dimitrovgrada. U nedelju ispred Hale Park i na platovu u centru Dimitrovgrada je predviđen folklorni program i nastup duvačkog orkestra. Manifestacija je izložbeno-prodajnog karaktera. Biće organizovan i bogat kulturno-umetnički program. Izabrana najukusnija šušenica i dimljeno svinjsko meso pripremljeno na tradicionalni način. Godišnja izložba članova Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art biće otvorena u utorak u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe je u 19 sati. U utorak 15. novembra u Pirotskom narodnom pozorištu gostovaće teatar iz Vraca iz Bugarske. Izvešće predstavu Đurđevdan po motivima Ivkove slave sa velikim brojem izvođača i orkestrom na sceni. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. A u prostorijama motokluba Rolling Wheels 27. novembra biće održana humanitarna svirka pirotskih rokera. Cilj je prikupljanje novčanih sredstava za operaciju 17-godišnje Žane Tošić iz Izvora. Nastupit će Kuriri Rubik i Rasti Strings. U derbiju 7. kola druge lige košarkaši Pirota sutra gostuju u Subotici gde se sastaju sa ekipom Spartaka. Košarkaši Pirota su u razmaku od 4 dana ostvarili 2 pobede protiv Beovuka u prvenstvu i Zdravlja u kupu u Leskovcu i u pobedničkoj atmosferi dočekuju gostovanje u Subotici. Sudeći po trenutnom stanju na tabeli, košarkaški klub Pirot je favorit, ali ekipa Spartaka ne sme da se potceni. Mi smo se dogovorili sa momcima da damo sve od sebe kao i do sada, da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu sa veoma kvalitetnom ekipom Subotica. Oni imaju u njihovim redovima, da kažem, najboljeg asistenta i po indeksu Vili Barna, koji su sigurno njihove udarne tačke. Oni imaju nekih 4 igrača koji igraju preko 30 minuta i sigurno njih trebamo prvo da zaustavimo. Pa posle sve drugo mi smo se spremili perfektno. Jedini problem, kako ističe trener Spasić, su povrede Đorđevića i Balovića. Petar Balović i dalje vuče povredu ramena sa utakmice sa Beovukom, tako da neće biti, bit će u sastavu, neće igrati ni ovoga puta, ne bi da ga rizikujemo, jer idu utakmice i dalje smo u kupu i dalje smo u prvenstvu, tako da imamo još dosta utakmica. Dimitrije Đorđević je pokušao ove nedelje, međutim doktori su mu zabranili još nedelju dana zbog povreda preve. Preventivno da kažem, on je dobro, ali preventivno još nedelju dana da odmori zato što je zadnja loža teška povreda u košarci, tako da ćemo i bez njega da budemo sigurno sastavu. Svi ostali smo spremni i silno motivisani da nastavimo pobednički niz. Susret u Dudovoj šumi u Subotici igra se sutra od 16 sati. Baš zbog tog termina, ekspedicija košarkaškog kluba Pirot je danas posle treninga krenula na sever Bačke. Pre noći će u Subotici, kako bi naši košarkaši što spremnije dočekali susret protiv Spartaka. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije do 21. godine večeras na Niškom Čajru u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo igra susret sa ekipom Estonije. Među reprezentativcima i Dimitrije Kamenović, Piroćanac, fudbaler Čukaričkog. Mlada reprezentacija će u nedelju od 12 sati pred naredni susret sa Rusijom odigrati teren na gradskom stadionu u Pirotu. Zbog toga će svoj meč 20. kola Prve lige Srbije protiv OFK Žarkova Radnički odigrati u ponedeljak u 13 sati. Sledi najava te utakmice. Pirotski Radnički su ovoj sezoni specijalizovao za derbije i najbolje partije pruža protiv najjačih rivala. Mnogi su zbog toga već unapred uknjižili bodove protiv OFK Žarkova. Trener Belih Dejan Čelar ističe da je to mač sa dve oštrice i naglašava kako je ovo najvažnija utakmica od njegovog dolaska u Pirot. Utakmica koja je pred nama je za mene najteža do sada. I to ću vam objasniti ne zbog snage protivnika, nego zbog
opet našeg mentaliteta da smo upisali te bodove unapred i da smo kao pregrmeli smo Zlatibor pa ćemo sad lako sa Žarkom. Žarko je ekipa koja je deklasirala Pazar na gostujućem terenu, dosta kvalitetnih igrača, školovanih koji mogu da naprave baš velike probleme u gostima. Jedna je ekipa koja ne pravi razliku da li igra kod kuće ili u gostima i mi moramo da imamo maksimalan pristup ako stvarno želimo te bodove da ubeležimo. Iako se na povrede žale Mirković i Dojkić, Čelar očekuje da i oni budu u kombinaciji za prvih 11. Imamo sada novu situaciju sa Urošem Mirkovićem, on je kao i Bojan Dojkić osetio određen tegobe u mišiću, međutim to su najlakše moguće nivo, traži nekoliko dana pauze, pa ćemo videti nakon dva trenažna dana pred utakmicu u kakvom će stanju biti. Vraćaju nam se Milenković i Petrović posle ovih kartona, tako da ćemo biti kompletni. Zbog treninga mlade reprezentacije Srbije na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 12 sati, utakmica Radnički OFK Žarkovo igra se u ponedeljak u 13 sati. Zato će Čelar konačnu odluku oko sastava tima doneti u nedelju, jer već treba razmišljati i o narednom iskušenju, gostovanju u Kruševcu i susretu sa Trajalom naredne subote. U sedmom kolu prve lige Istok ženski rukometni klub Pirot dočekuje sutra u Halike i drugu ekipu superligaša ekipu RTB Bora. Naše rukometašice vode u prvenstvu sa maksimalnim učinkom i favoriti su za pobedu. Susret počinje u 18 sati. Poštovani gledalci, sa ovom vešću završavamo večerašnje izdanje Hronike. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program, mi vam želimo prijatno večer.